Bio je jedan od najcenjenijih novinara u SFRJ. Poznati sportski novinar Dobrivoje Bob Janković preminuo je u 85. godini u Beogradu. Janković je slovio za jednog od najuglednijih i najuticajnijih sportskih novinara u Jugoslaviji. Bio je dugogodišnji novinar i urednik sportske rubrike Dnevnog lista Politika, kao i saradnik televizije Beograd. Karijeru je započeo Listu sporta, posle prelaska u politiku pratio domaću fudbalsku scenu, a izveštavao je sa nekoliko svetskih prvenstava u fudbalu. U politici najviše je pratio dešavanje u Crvenoj zvezdi i fudbalskoj reprezentaciji. Kao publicista ostavio je za sobom, pored ostalih, knjige Hajduka Evropi, Šta kaže Madera, Beskreni šekularac, kao i monografiju 50 godina sportskog društva Crvena zvezda. Dobitnik je brojnih prestižnih priznanja, Zlatno pero Ljubomir Vukadinović, oktobarske nagrade grada Beograda, kao i nagrade za životno delo Udruženja sportskih novinara Srbije. Janković je otac nekadašnjeg trenera FK Crvena zvezda Aleksandra Jankovića.